Stanje u COVID ambulantama u Sremu. ŠID, broj pregleda 22, broj pozitivnih 1. Sremska Mitrovica, broj prvih pregleda 10, broj pozitivnih 1. Ruma, broj pregleda 16, broj prvih pregleda 11, broj pozitivnih 0. Pećinci, ukupan broj pregleda 6, broj prvih pregleda 5, broj pozitivnih 0. Stara Pazova, ukupan broj pregleda 24, broj prvih pregleda 22, broj pozitivnih 1.